Miroslav Marković je bio veliko fudbalsko ime koje se prenosilo od aktivnosti fudbalera na terenu, potom veoma dobrog arbitra, instruktora suđenja do onog najvažnijeg životnog posla, a to je rad u medicini. Mnoge i današnje fudbalske sudije ga se sećaju po dobroti, blagosti, ali i kao sjajnog učitelja. Kako je dugi niz godina bio i u svojoj Sloven, tako mu se ovaj fudbalski klub odužuje organizacijom memorijalnog turnira. Gradski fudbalski klub Sloven je u svoju dolinu pozvao kao rivale i prijatelje fudbalske klubove Donji Srem 2015 Pećinci, gradskog rivala 1. maj i komšijski sastav Voganjske Sloge. Ove nedelje na našem stadionu u Borkovačkoj dolini održava se prvi memorijalni turnir Miroslav Marković u čast legendarnog Čikamareta, nekadašnjih fudbalera Partizana, Slobode iz Tuzle i međunarodnog fudbalskog sudije, inače čovjeka koji je decenijama bio fizioterapeut i član Slovena. U prvom polufinalnom danu su igrali domaćin turnira Gradski fudbalski klub Sloven i Donji Srem 2015. Ono najvažnije, gledaoci su imali priliku da vide 4 gola u regularnom delu utakmice. Rezultatska klackalica je bila na stadionu u Borkovačkoj dolini, a mrežu rivala su igrači Slovena i Donjeg Srema 2015 po 2 puta pogađali. Na kraju meča nije bilo pobednika, a kako se igra po kup sistemu, udarci sa bele tačke su iznadili i pobednika. Bilo je Gradski fudbalski klub Sloven, Donji Srem 2015 Pećinci 2:2, a penalima 3:4. Tako je dobijen i prvi finalista memorijalnog turnira Donji Srem 2015. Ekipa Slovena je trenutno u stvaranju, ove godine smo ušli u Srpsku ligu Grupa Vojvodina i uglavnom smo težili da vratimo sve rumske igrače koji su bili rasuti svuda po regionu i dobili smo i novog trenera, i tako da ove pripremne utakmice služe za to da se ekipa formira, da se uigra i da što bolje se pripremi za start prvenstva koje nas očekuje 12. augusta. Drugu polufinalnu utakmicu čine fudbalski klub Primaj Ruma i Sloga Voganj. Borba za treće mesto se igra u subotu, a finalna dan kasnije u nedelju.